Ustanova za kulturu Sokolac bori se sa mnogim problemima, ali uprkos svemu postoji i opstaje radeći u improvizovanim prostorijama objekta nekadašnje kinosale, koja je izgorjela u požaru 2011. godine. U adaptaciji objekta do danas nisu uložena značajna finansijska sredstva, a investiranje se uglavnom svodilo na popravku krovnog pokrivača kako ne bi došlo do daljeg urušavanja. Prema godišnjem planu, pored svakodnevnih aktivnosti, organizuju 9 kulturnih manifestacija koje su svoje mjesto našle u kalendaru značajnih dešavanja grada Istočno Sarajevo i resornim ministarstvima Republike Srpske i BiH, kao i nevladinim organizacijama. Mi imamo niz drugih aktivnosti koje realizujemo u toku godine. Počev od organizovanja raznih predstava za djecu, predstava za odrasle, zatim organizovanje raznih dječjih radionica koje uspijevamo da realizujemo zahvaljujući nevladnim organizacijama i međunarodnim organizacijama kojima ustanova aplicira projekte i u tim radionicama i aktivnostima su uključena djeca osnovne škole Sokolac kao i djeca sa posebnim potrebama. Ustanova za kulturu Sokolac tradicionalno obilježava Dan Svetoga Save. Na godišnjem programu su i vaskršnje, vidovdanske i nikoljanske svečanosti, kao i Gospojinski dani kulture. Gospojinske večer kulture je tradicionalna manifestacija koja je već uvrštena u kalendar grada Istočno Sarajevo i ja smatram da je to jedna od manifestacija koja je najmasovnija u ovom našem dijelu Istočne Republike Srpske, jer okuplja veliki broj etnopjevačkih grupa, kulturno-umjetničkih društava, zatim raznih udruženja koja prezentuju svoju nacionalnu kuhinju i također bilja i ljekobilja i meda koji je karakterističan za naš romanijski kraj. Po riječima direktora Ustanove za kulturu Sokolac Irene Šućur, uprkos nemogućim uslovima za rad, opstaju zahvaljujući partnerskim organizacijama, lokalnoj zajednici i gradu Istočno Sarajevo. Manja popravka i parcijalna adaptacija izgorjelih dijelova kinosale ne znače ništa, jer se i dalje ne bi stekli uslovi za održavanje kulturnih, filmskih i pozorišnih predstava.